U opštoj bolnici u Novom Pazaru u prethodna 24 sata preminuo je jedan pacijent iz Raške od posljedica izazvanih koronavirusom, saopšteno je iz štaba za vanredne situacije. Brzi antigenski test iz brisa nosa i PCR testovi potvrdili su prisustvo ovog virusa kod još ukupno 42 osobe. Na bolničkom liječenju trenutno se nalazi 97 pacijenata, od kojih je 6 na respiratorima, a 2 na kiseoničkoj potpori. Transportovan je jedan pacijent, a u COVID ambulanti doma zdravlja jučer je bilo 195 pregleda, od kojih 94 prva i 101 kontrolni.